Centralni dnevnik sa Senadom Hadžifejzovićem. Dobroveče, poštovani gledalci Fejsa i slušalci Radio Otvorena mreža. Gledate CD-a od 20 sati, dvije emisije po 20 minuta iz izbornog programa Face to Face specijal Sve uživo vijesti. Indoneziju je pogodio snažan zemljotres, a odmah zatim potopio tsunami. Nakon snažnog zemljotresa Indoneziju zahvatio tsunami. Javno tužilaštvo RS-a preuzelo predmet koji se odnosi na prijavu podnesenu protiv Željka Karana, patologa koji je vršio obdukciju tijela Davida Dragičevića. Utvrđen identitet osobe koja je uputila lažnu dojavu o bombi kod britanske ambasade, istakli iz SIPE i OSE. Vrhovni sud RS-a ukinuo presudu Okružnog suda Banja Luka prema kojoj su bivši specijalci MUP-a RS-a osuđeni na ukupno 40 godina za oružanu pljačku 617.000 konvertibilnih maraka iz blindiranog vozila banke. Vlada kantona Sarajevo i sindikati srednjeg i visokog obrazovanja i policije kantona Sarajeva potpisali sporazum o izmjeni osnovice za obračun plaća u iznosu od 310 konvertibilnih maraka. U centru Zagreba hranom gađali saborskog zastupnika Milorada Pupovca, navodi se u saopćenju Srpskog narodnog vijeća. Zbog spolnog odnosa sa 14-godišnjakinjom u Zagrebu priveden profesor tjelesnog i zdravstvenog odgoja. Erdoğan pozvao Njemačku da Turskoj izruči stotine pristalica Fethullaha Gulena. To što se desilo u Bugojnu ne liči, nikada nije bilo u našoj zemlji. Sve izgleda kao iz američkih filmova sa previše drame. Tri mlada, premlada prijatelja su pila i drogirala se, tako kaže policija. Zafalilo im je droge i pića, pa su opljačkali staricu, potom je ubili. Zatim su kupili drogu i piće i nastavili dernek, pretpostavljaju istražni organi. Onda su se pijani i drogirani posvađali oko plijena. Onda jedan ubio dvojicu, zapalio njih i kuću. Da je neki scenarista odnio ovakav scenario, fikciju u američki Hollywood ili naš fond za kinematografiju, takav scenario bi bio odbijen, jer je prenapuhan, pretjeran sa previše drame, krvi, pića, droge i vatre. Dvije tragedije u jednom danu su potresle Bugojno. Denis Eferović, 24-godišnjak, i Muhamed Meškić, 20-godišnjak, pronađeni su mrtvi u Bugojanskoj ulici Kovačuša. Na porodičnoj kući u kojoj su prilikom gašenja požara pronađena dva beživotna muška tijela. Situacija se dodatno zakomplikovala kada je svega dva sata nakon prvog slučaja na drugom kraju grada u naselju Jaklić u svojoj kući mrtva pronađena 75-godišnja Ankica Krstanović. Vrata su bila provaljena, stvari ispreturane, a na mrtvom tijelu su bile strašne povrede. Sumnja se na razbojništvo koje je završilo ubistvom. To je bila žena plemenita, fina, mislim, stvarno, ja ne znam o njoj da mi nešto loše rekla, mislim, prema svako je bila divna. Stvarno sam šokirana, ne znam. Zbog dovođenja u vezu sa ovim krivičnim djelom, jedna osoba je privedena i nad njom je zavedena kriminalistička obrada. Iako u prvima ništa nije ukazivalo da su događaji povezani, policijski izvor je otkrio da su inspektori nakon identifikacije ugljenisanih tijela pod lupu stavili Narcisa Mekića, koji je bio nerazdvojan prijatelj sa Seferovićem i Meškinom, a živi u komšiluku ubijene starice. Osumnječeni Mekić je ubrzo pronađen i uhapšen. Prema nezvaničnim navodima pojedinih medija, inspektori raspolažu tragovima koji ukazuju na to da su mladići opljačkali staricu koju je Mekić potom ubio. Otišli su u Meškinovu kuću gdje su se opijali, nakon čega su se posvađali oko plijena. Mekić je navodno izboo svoje prijatelje pa zapalio kuću kako bi prikrio ubistvo starice i dvojice prijatelja. Detaljnije i pouzdanije informacije bit će poznate nakon završenog uviđaja i obdukcije tijela stradalih. Izbori nisu samo naši. Susjedi i komšije su direktno uključeni u predizborni proces. Srbija ima svoga, Hrvatska svog glavnog kandidata. Dakle, Dodik i Čović moraju ući u predsjedništvo po njima. U Hrvatskoj kampanju za Čovića vodi Hercegovac Milijan Brkić. U Srbiji za Dodika vodi Vučić. Obje strane ili jedna srpsko-hrvatska akcije koordinira sa ruskom stranom. Ukratko, Vučić, prikrivajući svoju ulogu, napada preko Dodika Amere i Engleze.
Grabar Kitarović je mnogo direktnija. O izborima je govorila čak i zagovornice UN-a i licem u lice sa Lavrovom. Ja ću sačekati kraj izbora. Mi se nećemo mešati u odluku našeg naroda u Republici Srpskoj. Ali ću posle izbora izneti dokaze, frapantne dokaze o najbrutalnijem mešanju pojedinih zapadnih sila u izbore u Republici Srpskoj. A to njihovo mešanje ide do tih granica da ambasadori pojedinih zapadnih zemalja zovu ljude na listama pojedinih stranaka i zabranjuju im da slučajno smeju da promene stranu, jer u protivnom odgovaraće i za zločine koje su počinili i za one koji nisu. U Bosni i Hercegovini, koja je naš najbliži susjed i veoma važna zemlja za Hrvatsku, možemo vidjeti rizik od pravne nesigurnosti i političke i institucionalne nestabilnosti nakon nadolazećih oktobarskih izbora. Uslijed neuspjeha da se utvrdi izborni okvir koji u potpunosti poštuje prava i jednakost tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini, Bošnjaka, Hrvata i Srba, u skladu sa konstitutivnom odlukom suda o legitimnoj i proporcionalnoj zastupljenosti svih naroda na svim nivoima vlasti, uključujući i predsjedništvo. Uključi centralno grijanje. Prokuhalo je, poštovani gledalci, grijanje u narednih 7 dana do izborne šutnje ima da ključa. Fatima Šehović uživo. Centralno grijanje. Zdravo, Fatima. Dobro večer, Senad. Baš kao što kažete, prokuhalo je i onako smo još više povećali temperaturu za večeras. Jedna veoma zanimljiva situacija sa kojom ćemo početi večeras jeste da je Mirsad Hadžikadić napustio studio federalne televizije zbog, kako je rekao, neomogućavanja da bude u istoj emisiji sa kandidatima vodećih političkih stranaka. Pa evo, predlažem da pogledamo video. Ono što mi smeta je da je federalna televizija i uredništvo odlučilo da razdvoji dvije grupe, ovu grupu ovdje i one kandidati koji nisu tu. Bojim se da je poruka stanovništvu da oni preferiraju jedni kandidati umjesto drugih. To nije pošteno, ja ne mogu biti dio toga procesa. Vi možete ići na Facebook stranicu. Ja ne mogu i ne želim da budem dio ovoga procesa. Ja ne mogu i ne želim, ja ne mogu i ne želim, ja ne želim. Hvala vam lijepa, hvala vam lijepa, napuštate emisiju. Ode čovjek. Zanimljiva odluka. Idemo dalje. Nastavljamo dalje sa Draganom Čovićem o poziciji hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, koji kaže: ono što imamo danas najviše može doprinijeti razvoju Bosne i Hercegovine i poticati one druge koji su se uspavali kao brojniji narod u Bosni i Hercegovini, da moramo ići naprijed, zajedništvo sa svima. To na karikaturi budi bošnjački ili fini, to narod neki, šta je to, princeza neko. Idemo dalje. Dalje imamo slučaj gdje je Džaferović u Kladnju poručio. Počeli su SDA i SBB. Pa opasno su zakupili. To je baš prokuhalo. Ajmo. Džaferović je poručio, u stvari oni imaju bliske i tijesne veze sa mafijom i ako bi oni došli na vlast, tek tada bismo mogli da govorimo o državnoj mafiji. Tada bi mafija ušla u državne institucije, kazao je Džaferović, a čini se da je jasno kome. Ja, to je bio odgovor na prozivke da je on u ratu malo bio. A Radončić kaže, poručio narodu zapravo da se ne boje. Ako budem sjedio u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, ne brinite se ko tamo još sjedi. Dodik, Ivanić ili Čović, Marko ili Janko. Nećemo dozvoliti da predsjedništvo ima 5 članova, Srbina, Hrvata, Šefika, Bakira i Sebiju. Bošnjaci neće imati 3 člana predsjedništva, imat ćemo samo jednog i to dovoljnog za onu drugu dvojicu. Petočlano.
Vjerovatno. Dalje, Reis Efendija Kavazović, citiram. Imamo saznanja da se u bosansko-hercegovačkom entitetu RS organizirano kupuju glasovi naših povratnika, a da je ta pojava posebno izražena u Srebrenici i drugim zonama genocida. Apeliram prije svega na muslimane da ne podliježu takvim pritiscima i da ne trguju svojim pravom i slobodom. Birajmo one koji su vrijedni, odgovorni, vjerodostojni, koji će se zalagati za istinu i pravdu, koji neće biti pohlepni i gramzivi. Ne podržavajmo one koji siju smutnju i podstiču na razdor. Ja to je danas rekao na hudbi, a zaista je tužno. Odvratno da ljudi prodaju svoje glasove za 20, 30, 50 maraka, pogotovo ako je to tačno i koliko tačno u Podrinju. Da. Dalje, GS tuži Dodika zbog naredne dvije izjave. RS je zemlja u kojoj je sloboda osnova za svakog čovjeka bez obzira na naciju i vjeru koji želi ovdje da živi u RS-u, ali oni moraju da znaju da je ovo srpski nacionalni i narodni grunt i da je RS naša država. Druga izjava, Bosna i Hercegovina nije država. Nemoj slučajno ko je zaposlen u Gacku da glasa za govedaricu i SDS. Izbacit ćemo ga sa posla. Dodik je bio prilično oštro. To je GS tužio Dodik. A Oreov tuče je Milorada, jel? Je li to to? Jeste. Ima li karikatura onih? Ima li imamo vremena još? Dalje imamo karikature koje su nam slali naši gledatelji. Dobra, bio asfalt. To je asocijacija na naš prilog. Bio. Francuz je pravio od biljnog ulja, a ovo je bio asfalt. A dalje? Glasačka kutija kao protočni boler. Kad poslije izbora se može kupus u njoj. Ono, fino. Tamo vrijeme. Može se koristiti za zimnicu. I imamo ovu posljednju. Novi mandat i problem. A ja u fotelju. Hvala Fatima. Hvala vam. Kazali smo, poštovani gledaoci, više puta u Banja Luci najveći predizborni problem Dodiku je Davo Dragičević, u Sarajevu najveći predizborni problem Izetbegović ima dr. Gavran Kapetanović za sada, a tu za sada u Sarajevu. Dodik je skontao ili mu je neko šapnuo i odjednom je počeo da se izvinjava gdje stigne Davoru Dragičeviću. Greška pokazuje time strah i slabost. Davor traži istinu, a ne izvinjenje. Izetbegovićka ima drugu taktiku, šuti. I kada sud i upravni odbor vrate doktora Gavrana Kapetanovića na medicinski fakultet, barem pravno, ali šuti kada na zboru ljekarske komore izgubi od ljekara koji podržavaju Gavrana Kapetanovića. Greška. Nema šutnja ako gubiš 2-0. Ja mu samo mogu izviniti za sve ono što je eventualno njega povrijedilo kao oca. Ja mu samo mogu izviniti za sve ono što je eventualno njega povrijedilo kao oca. Ja mu samo mogu izviniti za sve ono što je eventualno njega povrijedilo kao oca. Skupština ljekarske komore kantona Sarajevo održana je u amfiteatru Univerzitetskog kliničkog centra Sarajevo. Prema svim propisima i statutima ona je trebala biti otvorena za medije, ali odlukom rukovodstva ove ustanove ona je bila zatvorena za javnost. Na sjednici je trebalo biti izabrano novo rukovodstvo ljekarske komore, a kandidati za predsjednika bili su dr. Ismet Gavran Kapetanović i dr. Zaim Jatić. Novo rukovodstvo nije izabrano. Na prijedlog aktuelnog predsjednika Rahe Spahića iduća sjednica će biti održana za mjesec. Prije ove odluke izglasano je da izbor predsjednika bude tajan, a ne javan kako je tražilo rukovodstvo Univerzitetskog kliničkog centra. Agent Kugla večeras neće o izborima, već o Marindvoru, mjestu gdje su u saobraćajnoj nesreći ubijene dvije divne i časne djevojke. Svašta se zbivalo na tom mjestu. Dobar vam dan. Prije par dana Sudsko vijeće kantonalnog suda u Sarajevu osudilo je Sanjina Sefića na 14,5 godina zatvora za teško krivično djelo protiv sigurnosti javnog saobraćaja i krivično djelo neukazivanja pomoći povrijeđenoj osobi nakon saobraćajne nesreće. Da ponovimo, Sefić je 10. oktobra 2016. u večernjim satima u ulici Zmajevac Bosne u Sarajevu, Golfom 6, krećući se brzinom od gotovo 105 km na sat i pritom prošavši kroz crveno svjetlo na semaforu, usmrtio Selmu Agić i Editu Malkoć, studentice Filozofskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu, nakon čega je pobjegao s mjesta nesreće. Svi jataci koji su mu pomogli da se te noći sakrije i pobjegne u Srbiju mogu da nastave mirno živjeti, a Bilesić će dobiti obeštećenje za vrijeme provedeno u zatvoru. Nedaleko od mjesta pogibije ovih divnih djevojaka 2011. godine, sumanuti Mevlid Jašarević je Kalašnjikovom ko biva napao američku ambasadu u Sarajevu i zbog toga dobio kaznu od 15 godina.
Kažu da je pravda spora, ali dostižna. Kažu da je pravda slijepa. A ja sam siguran da je naš sistem spor, ali nedostižan. Slijep, gluh i nijem. Kakav sistem, takvi i građani. Slijepi, gluhi, nijemi mazohisti. Rezultate centralnog pitanja ćemo emitovati nakon odjavne špice CD-a. Centar fore i vremenske prognoze. Sada završavamo CD. U programu uživo smo za par minutica, a od 20 sati uživo u emisiji Face to Face specijal i Ibrahim Hadžibarić, a odmah zatim uživo od 20 i 20 Damir Mašić. Ponosni smo što su od 7. septembra, a bit će ih do 6. oktobra, još najjači, najzanimljiviji, najvatreniji kandidati izabrali Face da preko naše televizije još uživo iznesu, iznose svoje stavove, ideje, rješenja, ali i ljutnju emociju. Eto nas brzo.